Nakon što smo prikazali kakav je odnos dvodimenzionalnog i trodimenzionalnog prikaza, sada ćemo prikazati kako se u dvodimenzionalnom prikazu crtaju projekcije tačke. Neka je data tačka A koja se nalazi u prostoru i koja je definisana sa tri koordinate, gdje nam 5, odnosno x koordinata predstavlja udaljenost od profilnice, 2, odnosno y koordinata predstavlja udaljenost od frontalnice, dok 3, odnosno z koordinata predstavlja udaljenost od horizontalnice. Projekcija tačke na horizontalnicu je prva projekcija tačke. Da bi nacrtali prvu projekciju tačke, koristimo ordinate x i y. U prvoj projekciji pozitivni dio x ose se nalazi desno, y ose dole, dok z osu vidimo kao tačku koja se poklapa sa koordinatnim početkom. Cijela frontalnica se poklapa sa x osom, dok se cijela profilnica poklapa sa y osom. Na 5 cm udaljenost od profilnice na pozitivnom dijelu x ose crtamo ordinalu koja je paralelna sa y osom, dok na 2 cm udaljenosti od frontalnice, na pozitivnom dijelu y ose, crtamo ordinalu koja je paralelna sa x osom. Na presjeku ove dvije ordinale nalazi se prva projekcija tačke A koju obilježavamo sa i sa jednom crticom u natpisu. Projekcija tačke na frontalnicu je druga projekcija tačke. Da bi nacrtali drugu projekciju tačke koristimo ordinate x i z. U drugoj projekciji pozitivni dio x ose se nalazi desno, z ose gore, dok y osu vidimo kao tačku koja se poklapa sa koordinatnim početkom. Cijela horizontalnica se poklapa sa x osom, dok se cijela profilnica poklapa sa z osom. Na 5 cm udaljenosti od profilnice, na pozitivnom dijelu x ose, crtamo ordinalu koja je paralelna sa z osom, dok na 3 cm udaljenosti od horizontalnice, na pozitivnom dijelu z ose, crtamo ordinalu koja je paralelna sa x osom. Na presjeku ove dvije ordinale nalazi se druga projekcija tačke A koju obilježavamo sa i sa dvije crtice u natpisu. Projekcija tačke na profilnicu je treća projekcija tačke. Da bi nacrtali treću projekciju tačke koristimo ordinate y i z. U trećoj projekciji pozitivni dio y ose se nalazi lijevo, z ose gore, dok x osu vidimo kao tačku koja se poklapa sa koordinatnim početkom. Cijela horizontalnica se poklapa sa y osom, dok se cijela frontalnica poklapa sa z osom. Na 2 cm udaljenosti od frontalnice, na pozitivnom dijelu y ose, crtamo ordinalu koja je paralelna sa z osom, dok na 3 cm udaljenosti od horizontalnice, na pozitivnom dijelu z ose, crtamo ordinalu koja je paralelna sa y osom. Na presjeku ove dvije ordinale nalazi se treća projekcija tačke A, koju obilježavamo sa i sa tri crtice u natpisu. Da se podsjetimo, projekcija tačke na horizontalnicu je prva projekcija tačke. Da bi odredili prvu projekciju tačke koristimo ordinate x i y. Projekcija tačke na frontalnicu je druga projekcija tačke. Da bi odredili drugu projekciju tačke koristimo ordinate x i z. Projekcija tačke na profilnicu je treća projekcija tačke. Da bi odredili treću projekciju tačke koristimo ordinate y i z. Važno je napomenuti da nam se prva i druga projekcija nalaze na istoj vertikalnoj ordinali, dok nam se druga i treća projekcija nalaze na istoj horizontalnoj ordinali.